U Šidu je dan sećanja na početak NATO agresije na našu zemlju obeležila opštinska organizacija Subnora, a uz referat koji je pripremio profesor Dušan Lukić. Prisutnim se na danju sećanja na 24. mart 1999. godine obratio i predsednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Obaveza da današnji dan, kao što će biti obeležen na teritoriji cele Republike Srbije, i mi u opštini Šid obeležimo na pravi način, odnosno da se setimo tih nemilih događaja pre 25 godina, kada smo napadnuti, kada je agresor predvođen NATO-om napao našu zemlju i pokušao i da je pokori, da je opljačka u krajnjoj liniji. Naravno, rezultiralo je sve da nam 10% teritorije okupiraju toga dana, koji je dan danas tako. Sećamo se dana, odnosno ljudi koji više nisu s nama, a žrtve su tih dana, odnosno te agresije. Sa žaljenjem pominjemo žrtve i sećamo se baš zbog toga da bi znali da svaki sledeći put odgovorimo na pravi način, da odnosno spasimo slobodu i nezavisnost Republike Srbije. Tokom 2,5 meseca NATO agresije stradao je velik broj civilnih žrtava, kao i pripadnika vojske i policije, a tačnih podataka nema ni do danas o broju žrtava. Nešto više o angažovanju vojnih snaga govorio je Cvjetko Rakić, predsednik opštinske organizacije Subnora Šid. Danas je 25 godina od zločinačke NATO agresije i opštinski odbor Subnora Šid uz podršku Skupštine opštine Šid, predsjednika opštine Šid i mnogih drugih organizacija koji su se pridružile današnjem obeležavanju dana, odali smo počast svim palim žrtvama u NATO agresiji i iskoristili smo i današnji dan da izrazimo, saučešće bratskom ruskom narodu na tragediji koju je doživeo u petak usled terorističkih napada. Na skupu u Šidu najavljeno je da će organizacija Subnora obeležavati i dalje istorijske datume, a sledi 6. april i sećanje na bombardovanje Beograda u Drugom svetskom ratu.